Ljudi moji, ponovno počinje zagrijavanje u cijelom svijetu, jer vraćamo se nogometu. Golmanija! Najzabavnije karikature o albumu sa sličicama opet u prodaji. Pronađi posebno rijetke zlatne sličice, potraži svoje favorite, nauči nove trikove, a Rabona i Škarica vode te do kraja. Sakupi sve sličice, jer za popunjeni album osvajaš kapu Golmanija i sudjeluješ u bogatoj nagradnoj igri s nikad atraktivnim nagradama. Album Golmanija s dvije gratis vrećice potraži u prodaji.